Crkva Srce Isusovo jedan je od najznačajnijih verskih objekata na teritoriji opštine Senta. Izgrađena je u 19. veku po tehničkoj dokumentaciji Janoša Silađija, arhitekte iz Budimpešte. Pod zaštitom je Međuopštinskog zavoda za zaštitu spomenika kulture u Subotici. Pored centralnog tornja, visokog 52 metra, crkva ima još 4 manja tornja, kao i 4 zvona koja su dopremljena iz Baje 1896. godine. Iste godine crkva je dobila i svoje prve orgulje, napravljene u čuvenoj radionici braće Riger iz Austrije. Crkva Presvetog Srca Isusova je druga po redu rimokatolička crkva u Senti. Sagrađena je između 1893. i 1896. godine. Razlog njene izgradnje i osnivanja župe je bio brz porast stanovništva Sente u drugoj polovini 19. veka, pa postojeća jedna župa više nije mogla da opsluži vernike i njihove potrebe. Sagrađena je u neogotskom stilu i predstavlja jednu od znamenitih zgrada u okolini. Crkva Srca Isusova u Senti je postala poznata po crkvenoj muzici visokog nivoa krajem 80. godina dolaskom župnika Nandora Bankova, koji je organizovao svečane mise i prigodne koncerte, a 2001. godine, zahvaljujući Jožefu Sakalju, teologu i orguljašu, pokrenut je festival crkvene muzike u Senti, koji je u proteklim godinama mnogim domaćim i inostranim muzičarima nudio priliku za umetničku prezentaciju. Pošto tadašnje skromne i tehnički neispravne orgulje nisu zadovoljile izazove koncerata sa zahtevnim programima, župna zajednica je 2010. godine sa zadovoljstvom prihvatila poklon župe Svetog Leonarda iz Feldbaha iz Austrije, tromanualne orgulje koje su obnovljene i postavljene u našoj crkvi. Crkva Srce Isusovo obnovljena je zahvaljujući projektu Duhovna muzika, uspostavljanje prekograničnih turističkih ruta, sprovedenom u okviru programa prekogranične saradnje Rumunija-Srbija. Evropska unija je sredstvima iz fondova IPA 2 podržala ovaj projekat sa više od 670.000 evra, dok je ukupna vrednost, uključujući nacionalno sufinansiranje, iznosila gotovo 800.000 evra. Nosilac projekta bio je Centar Reformatske crkve u Temešvaru, a partneri opština Senta i fondacija Kor Jesu iz Sente. Revitalizacijom ovog projekta, koji je trajao od decembra 2016. do maja 2018. godine, temeljno je izmenjeno dotadašnje stanje crkve u Senti. Restaurirane su klupe i sedišta stare 126 godina pod nadzorom Zavoda spomenika kulture. Za realizaciju ovih radova izdvojeno je ukupno 177.000 evra. U okviru ovog spomenutog projekta je urađena još i izolacija crkvenih zidova, odrađeno je malterisanje, izvedeno je podno grejanje, kao i nove podne ploče su postavljene. Zahvaljujući ovoj obnovi, crkva sad može u dužem periodu tokom godine da bude domaćin raznih muzičkih manifestacija, kako crkvenih, tako i svetovnih. Više od 20 godina u crkvi Srce Isusovo organizuje se Senčanski festival crkvene muzike, na kojem nastupaju gosti kako iz Srbije, tako i iz inostranstva. Najspecifičniji deo radova na obnovi crkve Srce Isusovo bila je upravo popravka i proširenje crkvenih orgulja. U obnovu ovog instrumenta uloženo je više od 29.000 evra. Posljednjom investicijom 2018. godine u okviru IPA projekta muzičke rute Temišvar-Senta, ovim značajnim i jedinstvenim orguljama u ovom regionu, obnovljen je pedalni mehanizam koji sada zvuči u punoj rezonanci. Pored radova na obnovi crkve i rekonstrukcija orgulja,
U okviru programa prekogranične saradnje Rumunija-Srbija izgrađena je i koncertna sala u Temišvaru, održavani su crkveni koncerti, ekumenske izložbe, promocija orgulja, turistički izleti i savetovanja. Projekat je obuhvatio i organizaciju ekumenskih turističkih ruta sa priredbama duhovne muzike u graničnoj regiji Srbije i Rumunije, u koje su bile uključene sve značajne crkve ovog regiona.